Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik optužio je predsjedavajućeg predsjedništva Mladena Ivanića da radi protiv Republike Srpske. Dodik kaže kako je ponašanje Ivanića u vezi sa mehanizmom koordinacije štetno ponašanje. Osim toga, Dodik tvrdi da Ivanić prekršio Ustav Republike Srpske jer se s njim nije konzultirao u vezi sa raspodijelom ambasadorskih pozicija. Ivanić nanosi dugoročne probleme Republici Srpskoj i svojim, kako Dodik kaže, štetnim ponašanjem. Posebno je štetno Ivanićevo miješanje u pitanje mehanizma koordinacije Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom, smatra Dodik. Ni u primislima Ustav nema, ni jedne od koje govori o tom, Mladen Ivanić kaže. Čekali smo završetak formiranja vjeća ministara. Istina, pričali smo neformalno. Ključni problem je da ne vodimo previše u decentralizaciju zamjeste člana predsjedništva, iz Republike Srpske koji se bori protiv decentralizacije u Bosni i Hercegovini. Predsjednik Republike Srpske je zatražio od Mladena Ivanića da objasni svoju vezu sa Milom Radišićem. Dodik je kazao da on lično nikada nije urgirao kod pravosudnih institucije za Radišića. On je napomenuo da je Ivanić izašao iz vlade Republike Srpske zbog procesa u kome je bio osuđen na godinu i po dana zatvora. Mladen Ivanić je jedini od nas političara visokog ranga osuđen, bar prvostepenom odlukom suda, Da je kriv na zatvor od godinu i šest mjeseci zatvor. Ivanić je ranije izjavio da Dodiki i premijer Srpske željka Cvijanović izmišljaju problem poput ovog mehanizmu koordinacije kako bi izazvali lažni problem u političkom životu i skrenuli pažnju sa pravog problema u Republici Srpskoj, kriminala u njihovom okruženju.